Minutom ćutanja odata je pošta svim Kragujevčanima koji su život izgubili tokom ratova na prostoru nekadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Vence i cveće kraj spomenika položili su predstavnici grada Kragujevca, boračkih i vojnih udruženja i najbliži članovi porodica poginulih boraca. Pre 29 godina Udruženje ratnih vojnih invalida je donelo odluku da Sveti Dimitrije, to je Mitrovdan, da bude krsna slava Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca Kragujevac. To je još jedan deo gdje je stvarno, kao što rekao ste vi, jedina priča da moramo da mislimo na naše poginule, moramo da posvećamo što više pažnju roditeljima poginulih boraca i ovo su neki trenuci kada je jedan deo od toga, vidite i sami došli dosta porodica, sreća, lep je dan, mada nebitno. Grad Kragujevac pruža podršku brojnim udruženjima u realizaciji svih aktivnosti i čuva sećanje na sve stradale građane u ratovima tokom 90. godina. Mi Kragujevčani i sva boračka udruženja sa lokalnog nivoa i sa republičkog nivoa se okupljamo, evo već godinama, tradicionalno, da se još jednom poklonimo senima nastradalih Kragujevčana u ratnim dejstvima od 1991. do 1999. godine. Grad Kragujevac je grad slobode, grad pravde, grad koji neguje baštini, tradiciju, kulturu i pre svega grad koji i te kako poštuje one koji su položili živote i dali ih na branik naše otadžbine. Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca Kragujevac proslavlja Svetog Dimitrija kao svoju slavu. Brojnim aktivnostima tokom godine želi da očuva identitet srpskog naroda kroz negovanje tradicije i obeležavanje važnih datuma i događaja u znak sećanja na poginule saborce.